Za razliku od prethodnih godina, vakcinacija protiv sezonskog gripa ove imala ogroman odziv već od 1. oktobra kada je počela imunizacija stanovništva u lokalnim domovima zdravlja Republike Srbije. U Domu zdravlja Paraćin od početka do danas, praktično za 7 dana, jer je vakcinisanje obavljeno radnim danima od 8 do 13 sati, do kada je služba radila sa pacijentima, utrošeno je svih 2400 doza vakcina Influvac, opredeljenih Paraćinu iz Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja preko Zavoda za javno zdravlje u Ćupriji. Iako je bilo 400 doza više u odnosu na 2019. Vakcina u Paraćinskom domu zdravlja više nema, a kako su ranije prenosili mediji, očekuje se da količine budu dopunjene s obzirom na ove godine složeniju situaciju zbog nepredvidivih tokova već dugo prisutne pandemije koronavirusa.